Nakon niza sastanaka sa poljoprivrednim proizvođačima iz Semberije u fabrici za preradu voća i povrća Sava Semberija, danas su potpisani ugovori sa kooperantima za ovu godinu. U fabrici kažu da su povećali cijene otkupa i to u zavisnosti od vrste proizvoda od 5 do 20%. Radi se o paradajzu koji otprilike količina koja je do sada otkupljivana bila između 700.000 do 1.500.000 kilograma na godišnjem nivou. Tu je povećanje cijene za nekih 18-20%. Što se tiče paprike, roge, paprike, babure, to je povećanje do 5%. U zavisnosti od vrste proizvoda, znači uglavnom naš smo zajednički interes, mi i poljoprivredni proizvođači, da idemo sa većom cijenom u rasponu, znači u zavisnosti od proizvoda od 5 do 20%. Semberski poljoprivrednici koji niz godina sarađuju sa Savom ističu da su zadovoljni saradnjom i da ova fabrika otkupi sve ugovorene količine. 20 godina, možda i 25, ali garantno 20 godina kako sarađujemo sa njima. Evo danas upravo povodom tog ponovnog saradnje potpisujemo ugovor. Za fabriku Savo proizvodimo rogu, papriku, bijelu baburu i paradajz. Bilo je godina kad sam radio i kupusa nešto, ali ove godine sam se odlučio za te tri kulture povrća. Povećana su cijene, što kažu, dobro je, zadovoljni smo i sa cijenama, zadovoljni smo i sa rukovodstvom fabrike Save. U svakom slučaju prave nam usluge i šta je još novina kod nas. U novina kod fabrike Save je došlo da možemo u 24 sata bilo koje vrijeme da predajemo robu, što nam to mnogo olakšava. Dugi niz godina radim sa fabrikom Savom u kontinuitetu, znači tako da je to jedna ozbiljna proizvodnja. Ja sam prošli put ljude pozvao da dođu, smatram da je ovo veoma bitno zato što radimo za poznatog kupca. Prvenstveno to, druga stvar, malo ljudi se plaše oko tih cijena, evo ovaj djed što je bio, ili rokova isplate, međutim ja odgovorno stojim ovdje pred ljudima i kažem da je do sad sve bilo korektno, čak da je poboljšano mnogo stvari u odnosu na prijem, na otkup, primljeno je znači sve, tako da i ove godine znači radit ću papriku, rogu negdje na 3 hektara, otvoreno paradajz 2, bijela paprika negdje hektar, kupusa nešto. Otprilike to je plan proizvodnje. Resorno ministarstvo podržava ovakvu vrstu saradnje proizvođača i otkupljivača. Prošle godine su podsticaji u odnosu na prethodne godine bili znatno veći i iznosili su do 15 feninga po kilogramu u zavisnosti od proizvoda. Ove godine u nacrtu je predviđeno, nije definisano koja to vrsta povrća, ali će vjerovatno, kaže, za sve vrste povrća. Ja se nadam da će pravilnik predvidjeti tačno i precizirati koji su to vrste povrća. Međutim, i ove godine se planira, kao i prethodne što je bilo u nacrtu, da je to do 15 feniga po kilogramu. Mogu da poručim svim poljoprivrednim proizvođačima koji se bave proizvodnjom povrća da ukoliko imaju namjeru da koriste ta sredstva predviđena budžetom, da ipak svoju proizvodnju prilagode, znači od prodaji, da bi na neki način mogli ostvariti ta svoja prava. U fabrici Sava Semberi ovoj godini planiraju da prerade 8.000 tona voća i povrća. Plan im je da otkupe sve ponuđene količine. Plasman gotovih proizvoda je obezbeđen, oko 70% proizvodnje izvozi se na tržište Evropske unije, SAD-a i Kanade. Ova fabrika nije imala nikakve podsticaje, a očekuje intenziviranje saradnje sa Ministarstvom poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva.